Krenulo je. Tužilaštvo Bosne i Hercegovine izdalo naredbu da se saslušaju Dodik i Lukić. Potvrdili su izvori iz Tužilaštva Bosne i Hercegovine. Tužilaštvo Bosne i Hercegovine donijelo je danas naredbu o provođenju istrage protiv Milorada Dodika i Miloša Lukića, vršioca dužnosti direktora službenog glasnika RS, zbog rušenja Dejtona i Ustavnog suda Bosne i Hercegovine, saznaje portal ljudski.ba. Tužilaštvo je izdalo naredbu da se saslušaju Dodik i Lukić, potvrdili su izvori iz Tužilaštva Bosne i Hercegovine. Na taj način protiv predsjednika BH entiteta RS Milorada Dodika i službeno otvorena istraga zbog potpisivanja ukaza o proglašenju zakona o neprovođenju odluka Ustavnog suda Bosne i Hercegovine na teritoriji entiteta RS i zakona o zabrani objavljivanja odluka visokog predstavnika u Bosni i Hercegovini u službenom glasniku Republike Srpske. Uz Dodika će tužilaštvo isljeđivati i Miloša Lukića, vršioca dužnosti direktora službenog glasnika Republike Srpske, koji je naložio objavljivanje pomenutih zakona u službenom glasniku RS, iako ih je prije toga visoki predstavnik Kristijan Schmidt učinio ništavnim. Podsjećamo, po Dodikovoj prijavi tužilaštvo formiralo predmet protiv Schmidta. Okružno javno tužilaštvo Banja Luka zaprimilo je 7. jula prijavu podnesenu od strane predsjednika RS Milorada Dodika protiv Kristijana Schmidta, kako je potvrđeno za RTRS iz ovog tužilaštva. Po zaprimanju prijave tužilaštvo je formiralo predmet i dodijelilo ga u rad postupajućem tužiocu. Podsjećamo, Milorad Dodik je ranije podnio krivične prijave protiv Kristijana Schmidta i Dragana Prusine, direktora službenog lista Bosne i Hercegovine. Protiv Schmidta krivičnu prijavu sam podnio okružnom javnom tužilaštvu u Banja Luci, jer se već duže vrijeme neovlašteno bavi poslovima visokog predstavnika za šta nema odluku Savjeta bezbjednosti UN-a. U namjeri da se Republici Srpskoj nanese šteta, Schmidt se lažno predstavlja kao službeno lice, znajući da nije imenovan u skladu sa aneksom 10 Dejtonskog mirovnog sporazuma. Time je on počinio krivična djela neovlašteno bavljenje određenim zanimanjem i lažno predstavljanje po članovima 310 i 313 Krivičnog zakona Republike Srpske, naveo je tada Dodik. Bolno sjećanje na ubijenu djecu Tačina. Zločine uvijek moramo zvati pravim imenom. 30. godišnjica od masakra kod osnovne škole Hilmi Efendija Šarić u Tačinu, kada je granata ispaljena sa položaja vojske Republike Srpske u općini Hadžići ubila 7 i ranila 6 naših sugrađana, obilježena je danas. Tom prilikom ubijeni su Adnan Aleta, Almasa Aleta, Omer Horman, Sanela Horman, Mustafa Nevesinjac, Mujo Svraka i Tanja Šiniković. Tim povodom, u ime kantona Sarajevo, prisutnim građanima, porodicama, prijateljima i komšijama ubijenih, obratio se ministar financija kantona Sarajevo, Emir Dedović. Ovo mjesto, kao i ostala mjesta mnogobrojnih masakra i ubijanja građana Sarajeva, još jednom potvrđuje, opominje i obavezuje. Potvrđuje da su zločinci sa namjerom planski ubijali nedužne građane. Među njima je, nažalost, uvijek bilo i djece, pa tako se ovdje među ubijeni nalaze i 3 djece. Opominje nas da i na ovaj način moramo njegovati kulturu sjećanja, te uvijek i na svakom mjestu istinu prenositi na nove generacije. Obavezuje sve nas koji smo u poziciji da stvaramo bolje okolnosti i uslove za budućnost, da to uvijek činimo, da istrajemo, da ne pokleknemo, kazao je Dedović. Istakao je da uvijek i na svakom mjestu trebamo govoriti i ponavljati istinu o ubijanju Sarajeva i čitave države Bosne i Hercegovine. Svjedoci smo stalnih djelovanja sila u okruženju da tu istinu minimiziraju, preokrenu, nazovu je drugim imenom, da genocid postane strašan zločin, da zločin postane tragičan slučaj, da ubijanja budu dešavanja. Mi to ne smijemo dozvoliti. Moramo istrajati na dokazanoj istini, govoriti uvijek o njoj, ne dozvoliti njeno negiranje i zatiranje,
jer samo tako možemo graditi našu budućnost, poručio je tom prilikom Dedović. Uz porodice ubijenih na spomen obilježje u Tačinu u znak sjećanja na 7 ubijenih sugrađana, cvijeće su položile delegacije Unije civilnih žrtava rata kantona Sarajevo, Udruženja roditelja ubijene djece opkoljenog Sarajeva 92-95 kantona Sarajevo, općine Hadžići, delegacija Naroda i pravde općine Hadžići i općinskog odbora Stranke demokratske akcije, saopćeno je iz službe za protokol i pres kantona Sarajevo. U kantonu Sarajevo zbog visokih temperatura povećan broj intervencija ekipa hitne pomoći. Zbog ekstremno visokih temperatura zraka na terenu je zabilježeno nešto više slučajeva kolapsnih stanja, što je bilo za očekivati sa ovakvim temperaturama, kazao je Feni dr. Edin Jusufbegović, specijalista urgentne medicine u javnoj ustanovi Zavod za hitnu medicinsku pomoć kantona Sarajevo. On je upozorio da hronični bolesnici, imunokompromitirane osobe trebaju redovno da uzimaju terapiju, te da oni koji brinu o pacijentima koji ne mogu o sebi da brinu, sami moraju povesti računa da pacijenti terapije uzimaju u adekvatnim količinama i u skladu sa njihovim vitalnim parametrima. Jusufbegović je istakao da građani trebaju, koliko im dozvoljavaju prilike, da izbjegavaju izlaganje visokim temperaturama jer su se upalili svi meteo alarmi. Potrebno je uzimati što više tečnosti, jako su veliki nevidljivi gubici na znojenje mimo izmokravanja, tako da se moraju uzimati velike količine tečnosti da bi se to kompenzovalo. Onog momenta kad izgubimo mogućnost znojenja i gubljenja toplote znojenjem, dobivamo toplotni udar, što je po život opasno stanje, kazao je dr. Jusufbegović. Preporuka je i da stanovništvo treba, ukoliko je moguće, izbjegava izlaganje visokim temperaturama, direktno sunčevom zračenju, koje može dovesti i do sunčanice i opekotina kože. Kolektivna dženaza za žrtve Prijedora i Doline Sane 20. jula. Kolektivna šehidska dženaza za dvije žrtve Prijedora i Doline Sane bit će klanjana 20. jula u Kamičanima, a dženazu će predvoditi Reis ul Ulema Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini Husein Efendija Kavazović. Saopšteno je danas u Sarajevu na završnoj konferenciji za medije Organizacionog odbora za obilježavanje 20. jula Dana sjećanja na žrtve ratnog zločina s elementima genocida u Prijedoru i Dolini Sane 1992. godine. Medijima su predstavljene aktivnosti i sadržaj obilježavanja ovog dana s posebnim težištem na organizaciju kolektivne dženaze 20. jula. Kada je u pitanju obilježavanje godišnjice, važno je istaći da Islamska zajednica nosi ovo obilježavanje, ali je primjetno sve više uključivanje državnih institucija. Organizacioni odbor je intenzivno radio i pripremio brojne aktivnosti. Ovim putem apeliram na državu da izdvoji više sredstava kako bi što više porodica pronašlo najmilije. Još uvijek veliki broj porodica nema informacije o žrtvama. Također apelujemo na porodice da kada su u pitanju već pronađeni ostaci da ne odgađaju dženazu, izjavio je to muftija bihački Hafiz Mehmed Efendija Kudić, predsjednik organizacionog odbora za obilježavanje 20. jula. Ove godine je planiran i biciklistički maraton Bihać Prijedor Kamičani, edukativni sadržaj, vjerske aktivnosti prije i na dan dženaze, kao i direktni televizijski prijenos komemoracije i dženaze 20. jula. Nakon 31 godinu porodice će ukopati posmrtne ostatke Ferida Sikirića iz Hambarina i Izeta Mešića iz Zagrada. Do sada smo posmrtne ostatke ubijenih Prijedorčana našli na 503 lokacije, od toga 73 masovne grobnice. Posmrtne ostatke smo našli u 3 države u 10 različitih opština, što govori o razmjeri zločina. Mi još uvijek tragamo za oko 18% osoba. Brojni su izazovi sa kojima se susrećemo. Ove godine imamo 2 žrtve, zbog toga što porodice nisu u prilici da kopaju svoje najmilije iz njima poznatih razloga, naglasio je Mujo Begić, šef Ureda Instituta za traženje nestalih u Bosni i Hercegovini i istraživač.